da li poznajemo prvog komšiju, koliko su nam važni odnosi sa drugim ljudima. Čini se da je savremeno doba obeležio prelazak iz empatije u otuđenost, a kao jedan od najvećih razloga stručnjaci vide u sistemu vrednosti. Upravo zato kreirali smo snažno integrisanu kampanju koja će na svakom koraku inspirisati ljude da budu pažljivi. Na samoj čokoladi ispisano je 6 različitih poruka koje pokreću pažnju. Svako mesto prodaje apelovalo je na kupce zahvaljujući angažovanom POS-u. Baš kao što su to van njega činili outdoor oglasi i TV spot. A na digitalu smo, pored standardnog oglašavanja i specijalnih web spotova, dodatno pojačali angažman ljudi kroz aktivaciju koja je omogućavala da ljudi kreiraju svoje jedinstvene poruke pažnje. Gotovo 1.000.000 ljudi videlo je naš poziv na pažnju putem TV-a. Skoro 4.000.000 ljudi pokazalo nam je pažnju i pozitivno reagovalo na naše poruke na društvenim mrežama. Skoro 3.000.000 ljudi direktno je podržalo našu akciju na društvenim mrežama. Naše poruke broje skoro 6.000.000 YouTube pregleda. Više od 20.000 poruka pažnje poslato je putem virtualne najlepše želje čokolade. Prikupljeno je 743.795 dinara.